الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، وعلى إمام المرسلين، على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, koji je odredio da kraj i pobjeda pripadne vjernicima i koji je zabranio da se čini nasilje osim onima koji ga sami čine drugima. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da spusti svoj spas, mir i bereket na prvaka prvih i posljednjih generacija i na poslanika, na prvaka svih poslanika, našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove ashabe i sve one muslimane, vjernike koji budu slijedili njihov put do sudnjega dana. Kako bih vam skrenuo pažnju odmah na početku, reći ću i naslov ovog predavanja, a onda ćemo u samom predavanju se truditi da, osvrćući se na dokaze iz Kur'ana i iz prakse poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i prakse najbolje generacije ljudi koji su živjeli na ovom dunjaluku, dakle prakse drugova Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, donesemo jedan zajednički stav izgrađen na ispravnom menheđu, na menheđu poslanika sallallahu alaihi wasallam, o ovoj temi, dakle muslimani u anti-islamskoj propagandi. Dakle, učešće samih muslimana u islamofobiji. Koliko je učešće, koliki je procenat učešća i pomaganja islamofobije od strane samih muslimana? I kako to spriječiti? Kako to zaustaviti? Kako to smanjiti na što je manji mogući procenat, jer zaista danas na hiljade muslimana širom svijeta osjećaju negativne posljedice islamofobije na svojoj koži. A ta muka i tegoba bude još teža kada znaš da oni koji s tobom trebaju biti u safu, zajedno se s tobom boriti protiv anti-islamske propagande, ti vidiš da oni, nažalost, budu na onoj tamo drugoj, na suprotnoj strani. Jel' tako? Kažem muslimani u anti-islamskoj propagandi, jer daleko od toga da mi kažemo da su oni otpadnici od vjere, da su oni munafici, mi kažemo da su oni muslimani, da su i oni vjernici, ali iz neke brzopletosti, iz pristrasnosti, iz slijeđenja određenih zabludjelih skupina, stavili su sami sebi koprenu na oči i na srce, pa i sami jadnici ne vide da oni itekako idu na ruku onim najvećim islamofobima danas. No, krenimo na početku, spomenimo šta je to anti-islamska propaganda i od kada je ona nastala. Od kad je nastalo
stanje na zemlji da se neko bori i da se trudi da svojim jezikom što više odvrati ljudi od Allahovog dželešanuhu puta. Pa, čitajući Kur'an, naići ćete tamo na nekoliko mjesta kada je Allah subhanahu wa ta'ala naredio Iblisu da izađe iz dženneta. Kada ga je Allah subhanahu wa ta'ala protjerao iz dženneta, šta je Iblis tada tražio dozvolu? Zašta? I da li je dobio dozvolu? Tražio je dozvolu od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu dozvoli da do sudnjega dana poziva ljude i džine da se pokoravaju njemu, odvraćajući ih od Allahovog subhanahu wa ta'ala puta. I od samog tog trenutka, dakle, nastaje anti-islamska propaganda na zemlji koja će trajati do kad? Do sudnjega dana. Do sudnjega dana Iblis će nailaziti i na ljude i na džine koji će mu biti pokorni u širenju anti-islamske propagande. Tako Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu: Yuridune li yutfi'u nur Allah bi afwahihim. Oni žele, dakle žele i u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i željeli su prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i željeće nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana da utrnu Allahovo svjetlo čime? Ustima svojim, dakle propagandom. Jel tako? Pa u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok je bio još među svojim narodom u Mekki, među Kurejšijama, šta su oni govorili za poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi dokazali drugim ljudima da je on taj kojeg ne treba slijediti? Govorili su da je šta lud. Kad su ljudi vidjeli da to nije istina, posle su govorili da je on opsihren. Pa kada im je i to palo u vodu, govorili su da je on pjesnik, da on samo želi da se nadmeće u pjesništvu i da po tome postane poznat među Arapima. Jel' tako? Ništa im to nije uspjelo. Broj muslimana se iz dana u dan povećavao i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prešao sa svojim muhadžirima u Medini. Tamo nailazi opet na antiislamsku propagandu. Sada ne od mušrika, već od ljudi koji su navodno primili islam da bi zaštitili samo svoje živote, jel tako? A u stvari u svome srcu su ostali privrženi šeitanu. Pa su se trudili da okaljaju čast Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Pa kada bi došla prilika za to, pokušavali su da stvore mržnju i zasnovanu na nacionalizmu među muhađirima i ensarijama. Pa nakon smrti poslanika sallallahu alaihi wasallam, u vrijeme Uthmana i Alija radijallahu ta'ala an, jedan židov iz Jemena, Abdullah ibn Sebe, navodno prima islam. Navodno, kažem navodno, duboko u svom srcu privržen jehudizmu, dolazi i on je uzrok i začetnik dvije najveće sekte i najpogubnije sekte čije se negativne posljedice osjećaju do dan danas, a kako stvari stoje, osjećat će se još u dalekoj budućnosti, a to su Šije i Haridžije. Njihov začetnik jeste po većini islamskih učenjaka Abdullah ibn Sebe, jedan čovjek, židov koji je navodno primio islam. Pa nakon toga, kad se islamska država širila do granice sa kršćanskim državama, šta su kršćani radili? Otvarali su škole u kojima su podučavali svoje svećenike i svoje učenjake, podučavali ih vjeri islamu. Zbog čega? Da bi primili islam, jel? Ne, nego da bi ulazili među muslimane i nailazili na one najtanje tačke među muslimanima gdje mogu u srcima muslimana ubaciti šubhu. Jel tako? Pa imalo kršćana koji su naučili Kur'an na pamet, pa naučili Buhariju, pa naučili, učili muslima i tako dalje i tako dalje, da bi širili šta? Anti-islamsku propagandu. Danas da o tome ne govorimo.
Danas, u vremenu tehnike i tehnologije kakvu imamo danas, nema dana, nema minuta da se u nekoj zemlji, na nekom jeziku, ne govori o islamu u negativnom kontekstu. Jel' tako? Međutim, šta je obaveza nas muslimana prema toj anti-islamskoj propagandi? Da se borimo u skladu sa svojim mogućnostima. Kao što kaže Allah dželle šanuhu vajadilhum billati hi ahsan, i ti se protiv njih raspravljaj, dakle bori se argumentima na najljepši mogući način. Koji je to najljepši mogući način? Da odaberemo učenjaka koji je specijaliziran za to. Ako islamofobiju šire neke islamske sekte, kao što su šije, batinije, alevije i tako dalje, nađemo čovjeka koji je specijaliziran u toj oblasti da im odgovara. Ako to šire kršćani, ateisti, židovi, onda nađemo na čovjeka koji je specijaliziran u toj oblasti. Jel' tako? Nemoj neko da dođe da sebi dadne za pravo i gdje god čuje neku vrstu islamofobije, on prvi stoji u red da on odgovori. Dok sam radio na jednom islamskom portalu koji je pokrenut iz Medine, Chat Islam Online, pokrenuli su je šejhovi, dakle ovu web stranicu, s namjerom da se javljaju nevjernici i da postavljaju pitanje u vezi islama. I javio se u trenutku dok sam ja bio na toj stranici, javlja se jedan brat. Kaže, brate, hitno mi treba pomoć. Šta je u pitanju, kaže, braće, čuvajte djecu, Allah vam se smilo. Vodite računa o djeci. Kaže, hitno mi treba pomoć, upravo se sad raspravljam sa jednim šijom. I raspravi prisustvuje i drugih ljudi koji su neutralni. I međutim, on me donio jedan dokaz iz Buharine zbirke, dokazujući da je poslanstvo nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem nastavljeno na Aliju i na Ehlul Bejt. Kaže, u Buharinoj zbirci hadisa stoji tamo Fatima alejha selam. Znači, ovo alejha selam, za koga se upotreblja alejhi selam, izraz za poslanika. I stvarno u Buharinoj zbirci stoji tako. Kaže, šta, kako da mu odgovori? Zbunio sam se. Aj dobro, brate, jel ti to tražiš? Jel to tebi on ubacio šubu, pa ti to tražiš radi sebe ili tražiš da bi ga pobjedio? Dakle, njemu je šubhu ubacio. Pa Allah ti se smilovo, zar u namazu, u svakom namazu, ne učiš salavat na porodicu poslanika, sallallahu alaihi sallam. Allahumma sali ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salajte ala Ibrahim, wa ala Ibrahim, inika, dimođete. Jel' tako? Donosiš salavam. Isto kao kad kaže Allahumma sali ala Muhammedi wa ala Ali Muhammedi, isto kao da kažeš Ali alaihi salam. Isto. Jel' tako? Međutim, nemojte da dajete sebi za pravo da vi, pa onda napravite veću štetu nego korist. Jel' tako? Dakle, na najbolji mogući način, kao što je uradio Ibrahim alaihi salatu wasalam. Našao se u situaciji da je jedan nevjernički mušrički kralj Nemrud, koji se zvao Nemrud, skupio svoj narod i počeo da širi anti-islamsku propagandu kako je on Bog. Kako je on božanstvo koje zaslužuje da mu se čini ibadet, a ne Allah subhanahu wa ta'ala. Jel' tako? Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahul mulk. Zar nisi čuo za primjer onoga koji se raspravljao sa Ibrahimom da je Allah subhanahu wa ta'ala njemu dao vlast, da je on u stvari gospodar. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit. Kada mu je Ibrahim rekao, Allah je taj koji daje smrt i život, a ovaj kralj kaže, ne, ja dajem život i smrt. Pazite propagande, šta je sad uradio ovaj, javno. Kaže, dovedite mi dvojicu zatvorenika, dvojicu robova, pa su mu i doveli. Pa kaže, ubijte jednog od ove dvojice, ubiju ga. Kaže, a ovog drugog ostavite u životu.
i ostave ga u životu. Kaže, zar ja ne dajem život, zar nisam dao ovome život poklonio, ovoga ubio, dao mu smrt. I šta je uradio Ibrahim, alejhi salatu vesselam, na najljepši mogući način, kako ga je pobio? Kale Ibrahimu, fa inna Allaha jeti bi šemsi minal mašriq, fa eti biha minal magrib. Pa mu je Ibrahim rekao, Allah čini da sunce izađe odakle? Sa istoka. A ti ako si gospodar, ti učini da dođe sa zapada. Fa buhita alladhi kefer. Pa se zbunio ovaj i zbunio se sav onaj narod koji ga je slijedio. I povjerovali su kome? Ibrahimu alaihi salatu wasalam. Je li tako? Zatim, kako je poslanik sallallahu alaihi sallam činio antimušričku, antinevjerničku propagandu u ovoj situaciji. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءَ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هُوَ إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Kaže, kada se njima čitaju ajeti iz Allahove knjige, kome? Mušricima, oni kažu, mi smo to već čuli. Da mi hoćemo, mi bi isto tako mogli da izmislimo. A to nije ništa drugo to što nam ti čitaš, nego priče naroda drevnih koje si ti pokupio iz prijašnjih knjiga. Dakle, tako su se odnosili prema Kur'anu i širili tu propagandu, anti-islamsku. Da Kur'an nije ništa nego izmišljotina poslanika, sallallahu alaihi sallam, koju piše poslanik, sallallahu alaihi sallam. Pa mu je Allah spuštao ajete da vrši propagandu protiv njih, da se suprotstavi toj anti-islamskoj propagandi. وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Pa im poslanik sallallahu alejhi ve sellem javno uputi poziv. Ako vi sumnjate da ovo sa čime sam ja došao, što sa čime sam ja poslao, ako vi sumnjate u istinitost toga i kažete da je ovo samo izmišljotina naroda drevnih, pa hajde vi onda dođite sa jednom surom. Samo sa jednom surom. Pa dovedite sve svoje pomagače koje možete da dovedete i od džina i od ljudi. Pa smislite samo jednu suru sličnu ovoj. Javno poziv. I šta se onda dešava? Tajac. Je li tako? Ili kao što se desila anti-islamska propaganda koju je širio Ebu Sufijan nakon bitke na Uhudu. Kao što znate, u bitci na Uhudu muslimani su poraženi. Muslimanska vojska je poražena. Iz koje su kasnije muslimani izvukli velike pouke. I kasnije iz tih pouka izvukli pouke, naučili se i izvojavali velike pobjede u islamu. Šta je uradio Ebu Sufijan nakon te bitke? Javno poziva, kaže, je li živ Muhammed? Pa se šuti. Je li živ Ibn Ebi Kuhafe? Ko je Ibn Ebi Kuhafe? Ebu Bekr radijallahu ta'ala. Pa se šuti. Je li živ Omar? Pa se šuti. Kaže Ebu Sufjan, kada njih više nema, mi sa vama ostalima nemamo šta više da tražimo. Pazite koja propaganda da ubije i ono malo nade u srcima ostalih muslimana, je li tako? A nisu svi muslimani znali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ, jer su bili razbacani po bojnom polju. Pa Omer ustaje. Kaže, živi su sva trojica Allahov neprijatelju. Kaže Ebu Sufijan, Hubel je velik. Hubel, njihovo božanstvo. Pazite propagande. A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ashabima, zar mu nećete odgovoriti? Zar ćete prečutati da njegova ostane gornja, anti-islamska propaganda? Odgovorite mu. Pazite adaba i ahlaka i ponašanja ashaba. Je li se istrčao ko odmah da odgovori Ebu Sufijanu, nego se okreću prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i pitaju ga, a šta da mu kažem? Šta izlačimo iz ovoga, braćo moja? Kakvu pouku? Kada je učeniji u tvom društvu, pusti ga da on progovori. Ako on progovori, onda je znak da je trebalo da se progovori. Ako on ćuti, onda je znak da i ti treba da ćutiš, a ne da se ti izliječeš. I da pustiš učenijeg da odgovori na tu anti-islamsku propagandu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, recite mu, Allah je najveći i Allah je svemogući. Pa je Omer tako i rekao, a kaže Ebu Sufjan, sad smo na istom.
neriješeno. Vi ste nas porazili na Bedru, pobili naše, a mi smo vas na Uhudu, mi smo vas više pobili na Uhudu. Pa kaže Omer, nismo na istom. Naši mrtvi su u džennetu, a vaši mrtvi su u džehennemu. Šta hoću da kažem? Dakle, kolika je važnost kada se pojavi neka anti-islamska propaganda, da se na to odgovori na najbolji mogući način, a ne da ličimo na čovjeka koji pljuje u vis. Pljune u vis, a ono se vrati sve po njemu. I kada neko od islamofoba izađe sa nekom njihovom ideologijom kojom napada na islam, jave se odmah ljudi ispred učenjaka. I šta urade? Pljunu u vis na sav umet. E da se to ne bi dešavalo, braćo moja, moramo da vodimo računa i da naučimo pravila kako se ponašati u toj situaciji. Što se tiče, braćo moja, dakle, anti-islamske propagande koja dolazi od strane nevjernika i munafika, toga će uvijek biti do sunnjega dana. Međutim, Allah Dželšanu kaže, Allahumu timmu nurihi walau karihal kafirun. A Allah će učiniti da do sudnjega dana njegova svjetlost postoji, makar se to ne svidjelo nevjernicima. Dakle, i nevjernicima i munaficima. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah Dželešanu će sastaviti sve munafike i nevjernike u jahannam zajedno. Međutim, gdje smo mi muslimani u tome? Kada se pojavi neka anti-islamska propaganda. Da ne bi, braćo moja, bili od onih za koje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu kojeg bilježi ima Muslim: Men sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruhu wa wizru kulli man 'amila biha min ba'dihi. Ko u islamu uvede neku novu praksu, neku novu stvar. Dakle, napravi neku glupost zbog koje će se stidjeti muslimani, zbog koje će nevjernici ojačati svoju anti-islamsku propagandu, a u toj gluposti se nađe još naivnih muslimana, pa ga slijede u tome, kaže, imaće grijeh samo tog glupog postupka i grijeh svih onih koji ga budu slijedili u tome do sudnjega dana, ne uzimajući ništa od njihovog grijeha. I oni će imati svoj grijeh, a sve njihove grijehe idu ponovo njemu na leđa. I da ne bi ti bio taj od koga će boleti glava jednog, a ne na hiljade muslimana, poslušaj, brate moj dragi, poslušaj kako se postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako su se postavili ashabi u situaciji kada su nevjernici ili munafici bacili kosku među muslimane. U jednom od pohoda na jednom bunaru posvađaju se jedan od muhađira i ensarija. I ovaj muhađir udari ovog ensariju. Radi se o dvojici ljudi koji su pogriješili. Pa ovaj ensarija kaže, dođe kod ensarija i ovaj munafik Abdullah ibn Ubej. Pazite, svaku situaciju je koristio da naudi islamu i muslimanima. Vidio šta se desilo i kaže, kao što kaže Allah Dželšanu u suri Munafikun, يقولون لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الاعز منها الاذل. Kaže, kad se vratimo u Medinu, ovi koji su jači, misleći na ovog muhađira, ova muhađir, pazi, muhađiri su došli kod Medinlija. Medinlija im dali sve. I sad se ovaj muhađir, po priči ovog munafika, našao pametan i udaro ovog ensariju. To je jedan slučaj. Jedan čovjek udario drugog. Šta kaže ovaj munafik? Kaže, ako se vratimo sad u Medinu, sad će ovi koji su postali jači misleći na muhađire, kaže, sad će oni istjerati ove slabije iz Medine. Mi im dali sve u Medini
dali im njive, dali im sve što smo imali, prepolovili, dali im pola, sad će oni nas da istjeraju. Kad su ojačali, sad će nas istjerati. I onda ovaj Ensarija doziva Ensarije, kaže pomozite mi protiv njih, protiv ovog muhađira. A ovaj muhađir pozove muhađire. Subhanallah, muslimani pošli na pohod protiv Allahovih neprijatelja, munafik iskoristio jedan slučaj i zavadio same muslimane. Pa kada je to vidio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odmah je reagovao. Kaže, da'uha fa innaha muntina. Ostavite tu stvar, kakav nacionalizam, kakva mržnja između muhađira i ensarije na nacionalističkom nivou, ostavite tu stvar, to je zaista smrdljiva stvar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah je reagovao, odrekao se dijela koji su učinili ovi muhađiri i ensarije, koji su učestvovali u tome. Odmah se poslanik sallallahu alejhi ve sellem odrekao. Da li to znači da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem odrekao muhađira i ensarija? Nije, ali je morao da reaguje. I nazvao ovu stvar smrdljivom stvaru. Danas ako kažeš na neki postupak, to nije od sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže ti napadaš muslimane, ti si protiv muslimana, ti si munafik. Nije to tako, braćo. Vidite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svojim postupkom pokazao da moraš da reaguješ. Drugi slučaj. Munafik, opet isti munafik. Opet isti munafik. Dakle, samo mu je bio zadatak da stvara glavobolje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima. Optužio Aishu radijallahu ta'ala anha da je počinila blud. Najučenija žena u ummetu do sudnjega dana. Najučenija žena u ummetu do sudnjega dana je ko? Aisha radijallahu ta'ala anha. U Buhari i Muslimu četvrtina hadisa o fikskim propisima prenosi se od koga? Od Aisha radijallahu ta'ala. Kažu da je ona četvrtina šerijata. Da je prenijela četvrtinu šerijata. I optužio ovaj munafik da je počinila onaj ružni grijeh koji ubija svakog muškarca, zdravog i normalnog muškarca. Je li tako? I to koga je htio da omalovaži, čiju čast dokalja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zaista je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mjesec dana dok je čekao objavu po pitanju ovog slučaja poljela glava. Nikad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nasikirao kao tad. U tom periodu, mjesec dana. Zamislite, učinio je da je mjesec dana boli glava poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ništa on ne bi mogao da uradi da nije bilo brzopletosti među samim ashabima. E, sad je ovo ona srž dersa. Munafici ubacili neku stvar među muslimanima, a muslimani bez da provjere, kao što kaže Allah dželešanu ehledane amenu, en džaakum fasikum benabajim fetabajenu, ovi koji vjerujete, ako vam dođe neki griješnik sa nekom vješću, provjerite je, nego oni brzopleto. Čuli, Aisha počinila blud i samo prenosili dalje. Pa je poslanika sallallahu alejhi ve sellem boljela glava zbog koga? Zbog tih ashaba. Što su to radili? Je li tako? Pa kada je došla objava da očisti Aishu radijallahu ta'ala anha i da se kazne oni koji su od muslimana širili ovu anti-islamsku propagandu, jedna od kažnjenih je bila ko? Svastika Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Sestra od jedne od žena poslanika sallallahu alaihi wasallam. Žena od Mus'aba ibn Umaira radijallahu ta'ala anha. Pazite. Kad musliman brzopleto nastupi, koliko god da je vrijedan, ako se ne drži pravila koje treba da se drži u ovoj anti-islamskoj propagandi, zglajza. Kao što je zglajzala svastika Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hamna bin Džahš, pa je bila bičevana. A kako je reagovao Ebu Ejub el-Ensari radijallahu ta'ala anhu? Došla njegova žena u kući i kaže, jesi li čuo šta pričaju da o Aiši? Ali pazite šta je pametna žena, šta je pametan musliman. Znala je da je Ebu Ejub el-Ensari jedan od odabranih ashaba Allahog poslanika sallallahu alaihi sallam i da je učeni u vjeri od nje. Dakle, došla je da se posavjetuje sa učenim u vjeri.
Nije otišla odmah da priča, nego da se posavjetuje sa učenim o vjeri. Kaže Ebu Ejub el-Ensari ovako. Kaže svojoj ženi. Kaže, jesam li ja bolji od poslanika, sallallahu alaihi sallam? Kaže, nisi. A jesi li ti bolja od Aiše, radijallahu ta'ala anha? Kaže, nisam. A bili ti to ikad učinila meni? Zašto optužuješ? Kaže, ne bi. Pa kako možeš onda da normalan insan da posumnja da bi to Aiša uradila, koja je bolja od tebe, svome mužu koji je bolji od mene? Dakle, vratimo se učenim i nećemo pogriješiti kada se nešto tako pojavi. Dakle, ako da se nešto, braćo moja, tako pojavi, poslanik sallallahu alaihi wasallam je odmah reagovao i odricao se toga, bez obzira da li to uradio ashab. Kao što je slučaj sa Halid ibn Walidom. On je jedno pleme, Džuzejme, zove se pleme, otišao da pozove u islam. I bili su sa njim učeni ashabi, među njima Abdullah ibn Omer. I on je tražio od njih da prihvate islam. I oni su prihvatili islam, međutim koristili su izraz seba'na koji Halid ibn Walid nije razumio. A Abdullah ibn Omer je razumio. I Halid ibn Walid je naredio da se ubiju muškarci ovog plemena. A Abdullah ibn Omer i još neki ashabi svoje zarobljenike nisu htjeli da ubiju. Jer su oni razumjeli da su oni primili islam. Pa su se vratili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestili ga ovome. Šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Odričem se. Odričem se. Bez obzira ko je bio Halid ibn Walid. Kakvu zaslugu je imao kod Allahovog poslanika i za islam, da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao Allahova sablja. Allahova sablja. I ovo je jedna od muđiza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je nazvao čovjeka Allahova sablja. I znao je da neće preseliti u džihadu, iako nema nijedan ashab da je više boravio u džihadu od Halida ibn Walida. Kaže, nema tijela na meni koliko je jedan prs, a da nisam ranjen. I kaže, umirem na postelji, Halid ibn Walid, kada je umirao. Kaže mu drug koji je bio kod njega, kaže, pa kaže, zar nisi znao da ti ne možeš biti ubijen? Kaže, kako? Pa jel te Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nazvao Allahova sablja? Kaže, jeste. Pa kako, da li ima neko na zemlji ko može slomiti Allahovu sablju i ubiti Allahovu sablju? Pa čim te je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao Allahovom sabljom, trebao si da znaš da nećeš biti ubijen na Allahovom putu. Je li tako? Dakle, ovaj ashab je uradio, nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem gledao kroz prste njemu, nego što je rekao, odričem se. Utičem se Allahu od ovoga što uradio Halid. Ali se nije odrekao Halida. Nije se odrekao Halida, ali je se odrekao onoga što je uradio Halid. Dakle, ne znači odmah ako se odreknemo dijela nekog muslimana koji je nešto brzo preturadio, da smo se odrekli njega i da smo odmah postali munafici i da smo odmah postali oni koji se bore protiv ovih, protiv onih, da smo murtedi, da ne volimo muslimane, da više volimo nevjernike. Ne znači to to. Ako se poslanik sallallahu alaihi wa sallam odrekao dijela koji je počinio general svih generala, muđahid svih muđahida, koga neće preteći do sudnjega dana, niti jedan muđahid do sudnjega dana, pogotovo dan danas, u ovom vremenu. Dakle, niko nije zaštićen od grešaka. Iako se ukaže na te greške, ne znači odmah da si postao ti munafik, da se boriš protiv muđahida. Jeste razumjeli, braćo moje? Kažu, šta se mi imamo uopšte sekirat, šta misle kafiri o nama? Nas to ne zanima. Mi imamo svoje, mi guramo svoje. Šta je nevjernici imaju da misle o to? Nek misle šta god hoće, ne interesuje nas. Šta mislite ovako? Imamo islamsku državu, muslimansku zemlju. Još nismo učinili granice. Još uvijek u toj zemlji, državi ima muslima, plemena i pripadnika nekih drugih vjera koji se kolebaju.
Blizu su da prime islam, ali još nisu primili islam. A ima drugi koji su tek primili islam, ali još nisu očvrsli, je li tako? I mi uhvatimo munafika. Pap. Uhvatimo ga u prevari. Imamo moć. Šta bi mu mi uradili? Ha. Sad, ja znam, vi sad mislite u glavama kakve sve kazne bi ga kažnjavali, kakve bi mu so u ranju sipali prije nego bi mu presudili, je li tako? Tirmidhi bilježi predaju, koja je sahih, kada je ovaj munafik Abdullah ibn Ubej ibn Selul rekao ono što je rekao, ako se vratimo u Medinu, ovi jači će istjerati nas slabije, muhađi će istjerati nas ensarije, je li tako? Kada je to čuo Omar, kaže, Allaho poslaniče, pusti me da mu samo osjećem glavu. Da mu ja presudim. Je li dozvoljeno u šerijetu, u stanju rata, kada uhvatiš neprijatelja koji radi za neprijatelja islama, da mu se izrekne smrtna kazna? Je li dozvoljeno? Ne u šerijetu, braćo moja. Danas, u najdemokratskijim zemljama, u stanju rata, kad uhvate špijuna među svoje redove, slijedi mu najžešća kazna koja u toj državi postoji. Je li tako? Šta je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam? Hadis iz kojeg ćemo izvući i pouku na ovom dersu. Glavnu. Dahu. Ostavi ga. Pa sad ovaj dio hadisa koji slijedi je i pouka. La yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtul ashabahu. Ostavi ga kako ne bi ljudi pričali, govorili kako Muhammed ubija svoje drugove. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kako muslimani ne bi rekli, nego kako ljudi ne bi rekli kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muhammed ubija svoje drugove. Pogledajte, poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio računa šta će reći ko? Oni nevjernici koji su blizu da prime islam i muslimani koji su tek primili islam. Jer ako čuju da poslanik ubija svoje drugove, ljudi koji nisu znali da je Abdullah ibn Ubej munafik, odmetnut će se od islama. Oni koji su tek primili islam, a oni koji su blizu da prime islam, ne muslimani, oni nikad muslimani više postat neće. Je li tako? Dakle, poslanik sallallahu alaihi wasallam, koji ništa nije uradio bez objave, vodio je računa šta će reći ljudi. Pa ko si ti da ti kažeš ne interesuje me? Ti koji kažeš tako, ne slijediš sunet poslanika sallallahu alaihi wasallam. Isti slučaj se desio i hadis bilježi imam Buhari i imam Muslim, kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam dijelio ratni plijen. Pa je došao jedan od munafika i kaže, adil ja Muhammed. Kaže, budi pravedan Muhammede. Zamislite tog bezobrazluka, da on kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bude pravedan. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ako ja nisam pravedan, pa ko je pravedan? Kaže Omer, opet Omer hoće da iskoristi situaciju, jel, da ga skrati za glavu. Kaže, poslaniče, pusti me samo da mu je. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, madallah, utičem se Allahu od toga. An yatahaddatha an-nasu anna Muhammad yaqtul ashabahu. Da ljudi posle toga pričaju, opet u ovom hadisu kojeg bilježi ima Muslim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da ljudi pričaju, ne muslimani, nego ljudi komplet, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubija svoje drugove. Šta vidimo iz ovoga? Gde je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i te kako vodio računa kakav utisak će da ostavi na okolinu. Pa se ostavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem dijela koje je dozvoljeno, pa se ostavljao dijela koja su naređena da ne bi izazvao veću štetu. I ovo pravilo je poznato u fikhu. I između ostalog prenosi ga imam Šaukani u svom tefsiru, Fethul Qadir, na ajet La tasubbu alladhina yad'una min duni Allah فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Nemojte psovati božanstva koja se obožavaju mimo Allaha, pa da oni
koji slijede ta božanstva i klanjaju se tim bogovima zbog toga što ste vi opsovali njihove bogove, opsuju Allaha. Dakle, ti dođeš, vidiš bude tamo one, jel tako, budiste ovdje u Švedskoj i sada oni se tamo klanjaju ono budi, ti priđeš i hrakneš i pljuneš mu onog kipa. A znaš da će ti oni opsovat Allah. Pa ima li ljepšeg dijela nego da pljuneš kipa? Ima li boljeg dijela? Šta je uradio Ibrahim? Ha? Ibrahim kaže, uzimao bi kipove koje je njegov otac pravio i nosio bi ih na trg pored rijeke i pustao bi da piju ti kipovi. Pa bi im davo ovako hrane najediti, smijavo bi Ibrahim a.s. Ima li ljepšeg dijela nego da pljunete kipa? Da ga hraknete i to u lice da ga pljunete. Ali ako znaš da će onaj tu koji se nalazi opsovati Allaha, onda ne smiješ jer će to izazvati šta veću štetu. Ti si hraknuo kipa koji je onako hraknut sam od sebe. Njega ptice svaki dan, jel? Doziraju. Bravo, brate, Allah te nagradio. Primi on dozu od ptica svaki dan. Ne trebaš ti da ga hrakneš. Ali ako ga ti hrakneš, a onda se opsuje Allah subhanahu wa ta'ala. I Ibn Ketir se slaže isto sa ovom konstatacijom. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mnogo puta ostavio dozvoljeno, naređeno djelo da ne bi izazvao veću štetu. Kaže, nakon osvajanja Mekke, šta je rekao Ajši? O Ajša, da se ne bojim da će se Kurejšije vratiti kufru. Koje Kurejšije? Koje su nakon oslobađanja Mekke tek postali muslimani. Kaže, srušio bi Kaabu i vratio bi je u izgled koji je bio u vrijeme Ibrahima alejsalatu vesselam. Kakva je bila Kaaba u vrijeme Ibrahima alejsalatu vesselam? Ko će da mi kaže? Je li bila kockasta? Bila je kockasta sa tri strane i polukružna sa jedne strane. A danas je kockasta sa svih strana. Osim što ima onaj mali zid polukružni pa se oko njega čini tavaf. Ali šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da se ne bojim da će se taj postupak, da će taj postupak biti da muslimani, tek novopečeni muslimani, vratiti se kufru, je li tako? Ostavio je bolje djelo. Je li tako, braćo moje? Posebno je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vodio računa i brigu da neki svoj postupak ne bude pogrešno shvaćen od muslimana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio brigu. Pazite. Buhari bilježi predaju. Vrijeme i'tikafa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odvojio od žena. I sunnet je da se u i'tikafu odvojiš od žena, je li tako? 10 zadnjih dana Ramazana. Je li tako, braćo moja? Probudi se malo, ha? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveče ide sa jednom ženom. Hop. I'tikaf, noć, mrkla, poslanik viđen sa ženom. Allahu ekber. Vide ga dvojica ensarija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio njih i kaže Ta'ala, to ste vam vas dvojica. Oni prilaze Božijem poslaniku. Kaže, ovo je Safija bint Hujej, moja žena. Kažu ensarije, pa Allaho poslaniče, nismo ni posumnjali da ti je to žena, jel? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šejtan kola kroz ljudski organizam, kroz krvne žile, pa ne znam ja šta je mogao ubaciti, jel, u vaša srce. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji nije imao potrebe da se pravda, braćo moja, ali što je uradio ovo? Da bi Buharija zabilježio ovaj hadis. Što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio ovo? Da bi ostavio pouku kasnijim generacijama ummeta kako da postupaju kada ima neko djelo koje će ostaviti traga kod muslimana. Ne shvataš? Ja ne shvatam. Ne shvatam da može čovjek sa bradom da zakolje čovjeka sa bradom i da se slika sa tim glavama. Ja to ne shvatam. Ne mogu da razumijem. Neka me neko ubijedi. Neka mi objasni. Evo dozivam učenjake koji podržavaju to da me objasne. Šta je to znači? Šta je to? Gdje je to? Gdje se to ashabi hvalili sa ubijenim ljudima? Gdje? Slikali se.
nož u jednu ruku, krvav, dole krvave bradate glave, jel, i dignut prs. Allahu dragi. Do tad, vallahi, nije bilo džamije, nije bilo hudbe, nije bilo džume, da se ne muslimani tih džamata i tih džamije širom svijeta ne dove za braću u Siriju. Za otpor naroda sirijskog protiv onog tiranina Bašara al-Esada. Pa se prikupljala novčana pomoć, pa se skupljala hrana, pa se skupljala odjeća, pa se kupovala ambulantna kola, pa se tjerala. Gdje su sad dove? Ti si uzrokovao s tim dijelom da ljudi... Ja ne razumijem. Wallahi, ja ne razumijem. Sjedio sam pred učenjacima ummeta danas. Sjedio pred Abdullahom Gunemanom, pred Muhtarom Šankitijom, pred Megamisijom. Megamisij mi bio komšija. Čovjek koji kad god spomene se Allahom plače. Ne možeš da mu spomeneš Allaha da se čovjek ne zaplače. I ne mogu da razumijem. Kako će da razumije drugi musliman? Kako? Objasnite mi. Pobiješ 300 ljudi i u novine ne stoji zbog čega si ti pobio. Pobio si 300 ljudi pripadnika plemena, jednog sunijskog plemena. Pobacao i na ulicu, onako. I kaže, ubili smo murtede. Gdje je presuda? Gdje je tužba? Gdje je kadija? Gdje je njihova odbrana? Ovo nije šarijat, braćo moja. Snimiš čovjeka na ulicu, čitaš mu optužnicu, sudiš mu, ne daješ mu priliku, sve u 5 minuta, da se brani i zakolješ ga. Ovo nije šarijet. Ovo nema ni u najdivljačkije narode, one kanibale dole po Africi, ovo ne postoji. I neko hoće sad da mi prezentuje to da je šarijet. E nije šarijet. E ja se odričem tog postupka što su oni uradili. I spreman sam sa ovim riječima, a ove riječi će otići, evo je kamera tu, da stanem pred uzvišenog gospodara i ubjeđen sam da ovim riječima obožavam Allaha subhanahu wa ta'ala. Da to nije islam, da to nije šerijat. Braćo, nije. Ma neka se ljuti kogod hoće. Ja ne razumijem. A kažem, ovo i šejh Safet je držao predavanje tu. I kaže, ni on ne razumije. Imamo li mi učenijeg danas u Bosni od šejha Safeta? Nema. A ko on ne razumije? Ko je taj koji može da razumije? Čak i da si postupio sve ispravno, sve. Sve. Ako si znao da će jedan musliman neće razumijeti to što si uradio, nemoj to objavljati, nemoj raditi. A ne na hiljade muslimana, a ne na nevjernicu. Pa sada nevjernici kad vide, ili ovdje ili onda, kad vide čovjeka s bradom, bježe u svoju zemlju, bježe od nas. A kamo li da mu priđeš da ga pozoveš u islam? Ali nije bitno. Mi ovo ne pričamo zato što se mi ovdje ulizujemo nekom, nego zato što nas je Allah obavezao, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem u praksi pokazao da se moramo odreći takvog djela. Pazite, ovdje se radi o djelima poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovdje se radi o djelima koje su dozvoljena, koja su naređena. A šta ako se radi o šubhi? Za koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šta? A između halala i harama su šubhe, sumnjive stvari. Pa šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ostavite ih. Zbog čega? Da bi sačuvali svoju vjeru. A šta, Allahu dragi, ako se radi o zabranjenoj stvari? Ova antiislamska propaganda i ovakvi maloumnici nisu, praću moja, zaubišli ni Švedsku, nažalost. Ja kao daija imam jedan telefon koji sam dao javno da svako može da nazove u toku dana, ako negdje zagusti, da mi postavi neko pitanje. Izvoni telefon, nepoznat broj, ja se javim, kaže, Halali Efendija, samo jedno pitanje, na brzaka. Dobro, brate Bujrom, hajde. Hitno je. Sad ja mislim, subhanallah, dijete palo, iskrvarilo, treba transfuzije krvi, treba transplantacije organa, treba da postavi... Kaže, evo me u Vilisu, pa sam čuo da su neka braća rekla da je dozvoljeno u Vilisu da se krade, pa eto da iskoristim priliku.
da iskoristim priliku da ja nakupim ratnog plijena, jel? I ja sad držim onaj telefon, slušam što čovjek priča, ali ne mogu da vjerujem u svojim ušima. I pitam ga, jel se to neko šali sa mnom? Kaže, ne brate, nego evo me u Vilisu, on je već možda stavio nešto natrpo džepove, ali mu je šupa. Šta da mu kažem, Allahu dragi? Šta da mu kažem? Izgubiš se. Izgubiš se. Telefon. Čudo, telefon ne pukne od takvog glupog pitanja. Izdrži takav pritisak. U Britaniji, braćo, jedan vozač autobusa, znate li kako je primio islam? Volio je religiju, čitao je o religiji, ali je vagao. Vidio je da je islam tu najbliži, ali hoće da vidi postupak muslimana. I sad ulazi kod njega jedan musliman, on dočekao priliku, jedan musliman, jel, onako spoljašnje izgleda na muslimana, i kupi kod njega kartu. A on mu vrati i kusura više nego što mu je ovaj dao. Da vidi kako će ovaj da postupi. I ovaj musliman, one pare, pođe da sjedne i vidi, ova mu dao više nego što treba. I vrati se, kaže, ti si mi dao više para nego što treba. Šta bi uradili oni britanski klošari tamo, drogeraši? Zovu kao ono u džepi svoga posla, jel? Ali ovaj musliman, pazite, je vratio te pare i šta onda? Šta se desilo? Čovjek je izgovorio šehadet. Kaže, ovo je prava vjera i primio islam. Drugi brat me isto tako zove. Kaže, efendija, vidi, imam jedno vrlo važno pitanje. Bitno je. I treba mi odgovor. Kaže, jedan brat hoće da vrši hidžu. Posle sam ja ispitao slučaj. Hidžu brat vrši zato što ga je žena istjerala iz kuće. A on je dobio papire, nije isteklo ono 2 godine, je li sad on mora hidžu da završi, je li mora da napusti Švedsku, ali on to nazva hidžu. Kaže, ali on meni sad govori one islamske, jel, termine, ne bi li mene nekako prevario. I sad on je došao na ideju da on ode u banku i da digne jedan veliki kredit sa nijetom da ga više nikad ne vrati. Dobro. A eno ga još nije uradio hidžu. U stvari uradio je hidžu, ali se vratio opet. Kad su mu nestale te pare, vratio se. I vraća taj dug sad. Jel' tako? Hidža, braćo moja, kad se uradi, jedno od pravila hidža jeste odeš, kad odeš hidžu, izvršiš, iscijepaš fino švedski pasoš, odjaviš sve ovdje i nemaš više ništa sa tom zemljom. To je hidža. Ne vraćaš se više. Čist si i od te države i ta država čista od tebe. Jel' tako? Je li se i jedan ashab Allahovog poslanika vratio u Meku nakon osvajanja Meke? Je li se jedan muhađir vratio, ostao da živi u Meku? Je li? Jeste Abdullah ibn Abbas. Ali Abdullah ibn Abbas nije činio hidžu. Jel' tako? Dakle, hidža nema, gotovo. Jesi li napustio jedno mjesto? Nema više povratka. Nije hidža, brate moj, odeš tamo, stiže ti socijala iz Švedske, stiže ti sve. E, kad nestane socijala, kaže, prestali su sad one azabi, zbog čega sam izvršio hidžu, vraćam se. A ono ti ukinu ta jel socijala. Jel tako? Pazite, braćo, u trgovini, kako su Malezija i Indonezija postale muslimanske zemlje. Tamo nijedna sablja nije podignuta. Nijedan metak nije izbaljen. U to vrijeme sablje. Kako? Išli Arapi trgovci, trgovali sa njima. Šta mislite da su Arapi trgovci u toj imali fetvu, smijemo da krademo? Da li bi danas Indonezija i Malezija bile muslimanske zemlje? Ne bi. Nego vidjeli ahlak, poštenje u trgovini i postali su muslimani. Indonezija 200 miliona muslimana, koliko Malezija miliona muslimana? Allahu akbar. Sebebom trgovaca koji su pokazali ahlak, koji nisu imali fetvu kao što ovaj ahi iz Vilisa imao fetvu. Je li tako? Taj Inglez nije našao toga iz Vilisa, inače ne znam primio je slavno. Molim? Ovaj rekao Inglez, poznač autobus, srećom nije sve toga iz Vilisa.
Pazite, kako da odgovorimo ljudima koji kažu, ma, pusti ti ovog Hodžu Efendiju što priča bez veze. Ne možemo mi da utičemo na koga Allah uputi na pravi put, Allah će ga uputiti. Koga će u zabludu ostavi, šta ima veze, šta mi radimo, da li mi krademo ili uzimamo od banaka ovaj dug koji nećemo da vratimo. Šta to ima veze? Je li tako? I citiraju ti ajet, odmah ah, i zna, nađe ti ajet. Me jehdihi Allahu falamu dillele. Koga Allah uputi na pravi put, tome nema zablude. I vallahi ti ljudi pričaju kao da su oni poslanici. Abdullah ibn Mesud, kada bi citirao poslanika sallallahu alaihi wasallam, na kraju bi uvijek rekao ili tako nešto. A kaže, ljudi koji bi slušali Abdullah ibn Mesuda, kada bi citirao Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže, oče bi mu zasuzile, vratne žile se napregle, raskopčala bi mu se košulja od straha da li govori istinu. A ovi kada govore, to je darul harb. To je darul harb. To je zemlja rata. Ko da je on poslanik? Je li tako? I citirati ajete. E, pazi sad. To je isto kao kad se griješnik pravda kaderom. Ti pitaš što griješ, kaže, meni Allah propisao da budem griješnik i ja se tome ne mogu suprotstaviti. Je li tako? Prva stvar. Druga stvar, postupci poslanika sallallahu alejhi ve sellem govore drugačije. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio računa. Jesmo li to razumili? I treća stvar, zar nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ali, Wallahi, la in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka an yakuna laka humrun yani. Da Allah tvojim sebebom uputi jednog čovjeka na pravi put, bolje ti je od krda crvenih deva. Hadis bilježi Muslim. Dakle, da Allah sa tobom, zbog tebe, tvojim sebebom uputi čovjek. Znači da postoji, Allah upućuje, ali postoji sebeb. A ti, ako si sebeb, imaš nagradu. A šta ako ti budeš sebeb da neko ostavi islam? Ili da zamrzi islam? Ili da na hiljade muslimana zamrze neki šerijatski propis zbog tebe? Šta ako budeš ti sebeb toga? Dakle, lako im je odgovoriti. Stoga, braćo, u vili su, kad ste na kasi, Allah vas nagradio, platite uredno, pa čak i onu najmanju žvaku. Je li jasno? Nešto ste mi se ušutili, braćo, kod vam nije jasno ova mesela. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na pravom putu, da nam pomogne da razumijemo sunnet Allahovog poslanika onako kako su razumjeli ashabi prve generacije muslimana, da Allah subhanahu wa ta'ala učini nas sebebom upute mnogih, a da nas ne učini sebebom zablude mnogih. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da oprosti grijehe svim muslimanima i da one muslimane koji imaju iskrivljenu sliku po pitanju nekih stvari, da ih vrati na pravi put, da ih, ako Bog da, učvrsti na tome putu i da nas svija uz Allahovu pomoć uvede u džennet Firdevs. Amin. Ja Rabbel Alemin.